Pokrajinski sekretar za energetiku i mineralne sirovine magistar Nenad Stanković potpisao je ugovore o dodeli bespovratnih podsticajnih sredstava za sufinansiranje projekata korišćenja biomase za proizvodnju toplotne energije u javnim ustanovama. Za ove projekte izdvojeno je nešto više od 29 miliona dinara. Prilikom potpisivanja ugovora pokrajinski sekretar je naglasio: prednosti su višestruka, koristi su višestruka. S jedne strane promovišemo korištenje obnovljivih izvora energije, sa druge strane troškovi grejanja javnih ustanova će biti značajno smanjeni i s druge strane treba voditi računa i o zaštiti životne sredine, odnosno smanjenju emisije CO2 u vazduhu korištenjem obnovljivih izvora energije u odnosu na klasične izvore energije. Također potpisani su ugovori za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje projekata energetski održivih farmi mlečnih krava. Od ukupno 78 prijavljenih projekata, sredstva će primiti 48 poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije Vojvodine. Za realizaciju ovih projekata iz budžeta sekretarijata izdvojeno je skoro 30 miliona dinara. I dok po prvom konkursu za sufinansiranje projekata korištenja biomase za proizvodnju toplotne energije u javnim ustanovama u Inđijsku opštinu nije došao ni dinar, za sredstva za sufinansiranje projekata energetski održivih farmi mlečnih krava bilo je zainteresovanih koji su konkurisali i onih koji su i dobili sredstva. Tako se po ovom osnovu u Novi Slankamen, Nove Karlovce, Ljukovo i Bešku slilo ukupno 2 miliona i 658 hiljada dinara, s tim što je najmanji iznos subvencija 598 hiljada.